Gost dnevnika je Lars Gunnar Wigemark, šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Gospodine Wigemark, dobro vam večer i dobrodošli. Dobri večer. Zakon o akcizama ni u drugom pokušaju nije usvojen. Kako komentirate to, te koliko i zašto je značajno da Bosna i Hercegovina na koncu usvoji zakon o akcizama? Ja sam već požalio i rekao da je ovo jedna izgubljena prilika, ali sam isto tako rekao da možda ne treba tek tako lako odbaciti ovu priliku. Naravno, glasalo se da li da se zakon usvaja u hitnoj proceduri ili ne, sada nije u hitnoj proceduri. Mislim, trebamo sada prepustiti parlamentu ove zemlje da na odgovarajući način razmotri ovaj zakon i po njemu glasa. Postoji određena doza urgentnosti zbog cijelog jednog niza kredita i drugih izvora finansiranja koji bi pomogli unapređenje infrastrukture. Evo, baš danas sam imao priliku zajedno sa svojim kolegama iz Evropske investicijske banke i ministra financija, gospodinom Bevandom, da potpišem ugovor o grantu, bespovratnim sredstvima u iznosu od 25 miliona eura za završetak jednog vrlo važnog mosta između Bosne i Hercegovine i Hrvatske i dijela ceste od gotovo 11 kilometara. Dakle, ovo su bespovratna sredstva, gotovina poreskih obveznika iz Evropske unije koje smo osigurali kako biste evo jednim dijelom kompletirali dio vaše putne mreže. Međutim, ova bespovratna sredstva i ova gotovina neće biti dovoljna. Morate naći načine, najverovatnije će to biti kroz dodatna zaduživanja. I tom prilikom rekao bih također i da je stopa zaduženja u Bosni i Hercegovini mnogo bolja u odnosu na neke druge zemlje, uključujući i zemlje članice. Naravno, ne poredim vas ovdje sa Grčkom i nije se dobro porediti sa Grčkom kada govorimo o nivou zaduženja, ali to je isto kao želite da riješite vaše stambeno pitanje. Otišli ste u banku da uzmete kredit, banka očekuje određeni dio sufinansiranja i to bi, eto, recimo, možda bila suština cijelog zakona akcizama. Rekao bih da je dosta ovo pitanje malo i prenapuhano, jako puno političke rasprave i nije ni loše možda da vaši političari malo pričaju više o ekonomskim pitanjima u odnosu na ona standardna ustavno-pravna pitanja. Vratit ćemo se na ekonomsku sliku u Bosni i Hercegovini i razgovarati o ovom ugovoru sa Evropskom investicijskom bankom. No evo, da se zadržimo još malo na akcizama. Neusvajanjem zakona o akcizama dovelo je Bosnu i Hercegovinu u situaciju da je ugrožena parlamentarna većina na državnom nivou. Kako ocjenjujete trenutno političku situaciju u Bosni i Hercegovini obzirom na evo ovo što sam nabrojala? Cijela ova diskusija po konkretnom pitanju akciza je možda zapravo bila i simptom nečeg mnogo dubljeg unutar određenih političkih stranaka i između političkih stranaka, i ovo pitanje je postalo pomalo i taoc određenih tenzija između političkih stranaka u zemlji, ali ja sam rekao, naravno treba razgovarati o ovim pitanjima i naravno da je parlamentarna skupština ta koja će u konačnici donijeti svoju odluku u ime građana ove zemlje. To su stvari koje niko ne može nametnuti, mi smo posljednji koji bi trebali ovakve stvari nametati. Mi samo možemo iznijeti svoje mišljenje i stav po ovom pitanju. Što se tiče ulaganja u infrastrukturu, tunele, puteve, ali i aerodrome i druge infrastrukturne projekte su nesumnjivo važni. Evo, ja sam danas imao priliku da prisustvujem ekonomskom forumu na Jahorini i tamo se zaista razgovaralo jako puno o ekonomskim pitanjima i mogućnostima Bosne i Hercegovine da bolje iskoristi svoje neke ekonomske prilike. Da bi povećala svoju trgovinu, vi morate imati bolju infrastrukturu, da biste povećali izvoz svog voća i povrća, pa čak i mesa u zemlji, izvan zemlje, mora imati odgovarajuću cestovnu infrastrukturu. Mi znamo da ta cestovna infrastruktura i mreža nije zadovoljavajuća. Evo, ja sam baš prije neki dan sa sjevera prošao ovaj jedan dio sa sjevera ka jugu i imate neke dobre dionice, na primjer od Sarajeva do Zenice, i onda cesta postaje, rečimo,
malo lošija, pa onda opet imate jedan dio od Dobojaka, Banja Luci i tako dalje, ali generalno ovi projekti i projekti koji su započeti sada trebaju biti okončani. Ovo je istovremeno dio mnogo nečeg šireg, dakle regije cijele gdje Bosnu i Hercegovinu povezujete sa ostatkom regiona, sa vašim zemljama u susjedstvu. Mi smo ovdje da vam pomognemo, da pomognemo građanima u unapređenju njihovog životnog standarda. Ne želimo da ga bilo čime pogošamo. Isto tako, naš novac poreskih obveznika odlazi u brojne infrastrukturne projekte. Novac koji osigurava Evropska unija, uključujući ovih 25 miliona eura koje smo evo danas usaglasili da ćemo osigurati, koristit će se, kao što sam rekao, za jedan most i dionicu autoputa od 11 kilometara. Ima garancije da će biti iskorištena odgovarajući način, odnosno će utrošak sredstava biti odgovarajući. Ja zaista odbacujem snažno bilo kakve navode da će ovaj novac otići u nečije tuđe džepove. Mi imamo jako stroge procedure, jako stroge tenderske procedure, primjenjujemo i primjenjivat ćemo ista pravila koja primjenjujemo u Evropskoj uniji. Ako budemo mi ti koji će objavljivati javne pozive i kao što sam o tome danas razgovarao s Evropskom investicijskom bankom, onda će takve tenderske procedure biti otkazane ako postoji sumnja za u smislu neke zloupotrebe. Naravno, evo vidite i na nekim drugim primjerima. Bez tendera nema infrastrukture, nema cesta i nema napretka. Evo, složili ste se da je ekonomija ključni problem u Bosni i Hercegovini. Što još vidite kao uzrok lošeg stanja? Pominjali ste evo sada lošu cestovnu infrastrukturu. Šta je rješenje konkretno? Ja bih rekao da je infrastruktura jedan dio ekonomije. Naprimjer, evo, još uvijek je jako skupo da upošavate ljude. Naravno da znamo i pratimo dešavanje u privredi u zemlji u ovoj sivoj ekonomiji ili gdje imate recimo ljude koji su prijavljeni na zavod za zapošljavanje kako bi uživali zdravstvenu zaštitu, a vode se kao nezaposleni. Ili imate poslodavce koje vode službenu i neslužbenu listu zaposlenih. Jedni koji su na službenoj listi primaju sve doprinose, ovi drugi nisu prijavljeni kao registrovani. Dakle, to je cijela jedna džungla u toj oblasti koja definitivno treba biti raščišćena. Danas je i parlament federacije razmatrao novi zakon o doprinosima u Federaciji Bosne i Hercegovine i to je izuzetno važno. Dakle, se i ovi napori usmjere. Ja ću samo napomenuti da je bio još jedan set akciza koji je trebao da bude usvojen prošle godine, a to su akcize na alkohol i duhan i duhanske proizvode, a taj set zakona nije čak ni došao, ja mislim, do parlamenta zbog izuzetno jakih lobija i za alkohol i za duha. Naravno da ja razumijem da niko ne želi da plaća skuplju cijenu za ovih proizvoda, ali ako želimo stvoriti više radnih mjesta, ako želimo umanjiti troškove ili za zapošljavanje, onda morate od nekud nadoknaditi sredstva. Ovo je dosta neobičan oblik privrede, gotovo bizantijski, ako bih mogao tako reći. Nema nikakve veze sa Daytonom ili nekim drugim oblikom uređenja, već jednostavno jedan oblik ekonomije koji zahtjeva reformu i to temeljitu reformu. Ne kažem ja da je sve savršeno što je sadržano u reformskoj agendi, niti će samo po sebi donijeti potrebnu transformaciju. Međutim, potrebno je da idete dalje, da nastavite provoditi različite reforme, da se ne zaustavite, da ne dođe do zastoja i vrlo jasno su rekli MMF i drugi što se tiče akciza ili bilo kojih drugih pitanja. Potrebno je naći rješenje, rješenje koje je dovoljno prihvatljivo svima. Tako da vaši lideri i političke stranke se oko toga mogu usaglasiti. Koliko ste zadovoljni, evo pominjete reformsku agendu, provedbom same agende i možemo li govoriti kada bi Bosna i Hercegovina mogla dobiti kandidatski status u Evropskoj uniji?
Što se tiče reformske agende, mislim da smo već prošle godine istakli takozvani smisleni projekat, ali to je bila tek prva godina realizacije reformske agende. Ja sada naglašavam važnost nastavka u mjeri u kojoj je to moguće. Ovo je troipogodišnji projekat. Bilo je dosta nekih zastoja, na primjer zastoji zbog lokalnih izbora prošle godine, potom neka politička dešavanja koja su uzrokovala zastoje i tako dalje. Mislim da smo sada zapravo se približili onom što je prava suština i ono što je građanima bitno. I ja zaista razumijem da su građani zabrinuti hoće li biti povećanja nekih poreskih opterećenja. Ne. Ali vrlo često imate neke interese onih koji zapravo ne žele nikakve reforme da vide možda deklarativno. Da, ali kada shvate da ta reforma podrazumijeva cjelovitu transformaciju u smislu odnosa između ne znam, na primjer, političkih stranaka i preduzeća u javnom vlasništvu, onda se malo predomisli. To je, recimo, naredni korak isto koji se predviđao, javna uprava koju definitivno treba razmotriti, koja je preglomazna i u prosjeku imate veća primanja u javnoj upravi nego u privatnom sektoru. Naravno, ovo su stvari koje se neće promijeniti preko noći, ali ne mogu se tek tako nastaviti i da i dalje postane. Ne govorimo mi ovdje o smanjenju i otpuštanjima. Već, samo da se uzme obzir da su to stvari koje ipak koče neke druge stvari. Rekao sam, naredna faza reformske agende bi se više fokusirala na javnu upravu i pitanja koja se tiču dalje javne uprave, uključujući vladavinu prava i pravosuđe i to učinkovito pravosuđe. I ono što je možda građanima najinteresantnije nakon zapošljavanja, a to je korupcija. Jer ovo je jednostavno jedan sistem koji priziva korupciju. Niste vi jedina, naravno, zemlja. Mnoge zemlje u ovom dijelu svijeta također su pogođene korupcijom. Ja sam govorio o tome da je korupcija jednako tako prisutna i u Evropskoj uniji. Jako puno nas košta. Naše zemlje članice se jednako tako bore protiv toga, ali pokušavamo da osiguramo okvir, jedan transparentan okvir gdje se osigurava odgovornost svih, uključujući najviše najvisoče pozicionirane političke dužnosnike. Za kraj razgovora, situacija u cijelom regionu već dugo je napeta. Koliko bi članstvo Srbije, Bosne i Hercegovine, Albanije, Makedonije i Kosova u Evropsku uniju vodilo zapravo relaksiranju ovih odnosa? Absolutely, and that we should never lose sight of that. That is the apsolutno, da. Mislim da ne trebamo nikada zaboraviti da je to konačni zapravo cilj za cijeli region, za ovo područje bivše Jugoslavije, da ide da ostvaruje iskorake na evropskom putu. Ovdje se nekada sredinom marta u Sarajevu imali sastanak premijera, predsjednika vlada zemalja Zapadnog Balkana. Razgovarano je vrlo konkretnim pitanjima kako unaprijeti između ostalog i saradnju i koordinaciju u regionu. Vaši najbliži partneri će vam uvijek biti vaši prvi susjedi, vaš najbolja tržišta za izvoz i trgovinsku razmjenu su zemlje u susjedu, dakle Hrvatska, Srbija, Crna Gora, Albanija i naravno cijelo tržište Evropske unije. Izvoz u Evropsku uniju iz ovog regiona se godišnje u proteklih 5 godina povećavao za nekih 11%, dok je uvoz na vama iz Evropske unije povećao se za tek 3,5%. Dakle, mi zapravo imamo trgovinski deficit samo od nekih 6% Ali je svakako jedan između ostalog i način na koji mi želimo da podržimo ovaj region. Zapadni Balkan nije nešto negativno, nužno. Nije samo izvor problema ili nekih negativnih stvari. Ovo je regija u kojoj živi 20 miliona ljudi i treba više da sarađuje međusobno. Političke ili bilo koje druge tenzije koje su još uvijek prisutne, ja mislim da će biti mnogo, mnogo manje i da će se rješavati u kontekstu Evropske unije.
pod uslovom da zemlje regiona postanu članice Evropske unije. Naprimjer, neka pitanja, problemi koji smo vidjeli između Slovenije i Hrvatske nisu još uvijek riješena u cijelosti, naprimjer, neke granični sporovi ili slično, ali jedva i da čujete o tome. Zato što su te zemlje sada oba dvije u Evropskoj uniji i pokušavaju da ova pitanja riješe kao dobri susjedi, dobro susjedskim odnosima, i ako se usaglase ili ako se ne usaglase, Evropska unija će pokušati da im pomogne da nađu rješenje. Evropska unija, njena suština jesu ovi dobrosusjedski odnosi. Ona je započeta i pokrenuta kao odgovor na najveći sukob kojem je čovječanstvo svjedočilo, drugi svjetski rat ili konkretnije sukob između Francuske, Njemačke i mnogih drugih zemalja. Sada je nezamislivo da te zemlje ponovo dođu u sukob. Ja vjerujem da će jednog dana i ovdje biti nezamislivo da uopće neko govori o eventualnim ratovima i sukobima na ovim prostorima ponovo, jer jednostavno će biti neutemeljeno da i nerealistično da i neće biti jednostavno pitanje koje se postavlja. Gospodine Wigemark, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za Dnevnik TV1. Thank you. Pleasure. Hvala, zadovoljstvo mi je uvijek.